Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača je dobila poziv Ministarstva odbrane, predlog o potpisivanju sporazuma za decu pripadnika, koji pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, u nadi da ćemo pomoći deci i pripadnicima Vojske Srbije. Mi smo se odazvali na poziv, kako je obrazovanje važan segment društvenog napretka. Mi ćemo se i u buduće odazivati ovakvim akcijama i podržavati svakako obrazovanje u zemlji. Na jučerašnjem potpisivanju je prisustvovalo 5 direktora, odnosno zastupnika škola. Međutim, ono što znam jeste da su i u prethodnom periodu u Ministarstvu odbrane organizovali ovakve aktivnosti, jer je nemoguće da svi uskladimo prosto svoje obaveze, pa ne znam, u isti dan da bude prisutno 20-a koliko, ja ne znam koliko je tačno škola potpisnica ovog sporazuma, ali svakako smatram da je obaveza svih budžetskih institucija da radimo na poboljšanju i kvalitetu obrazovanja. Da li se to odnosi na znači narednu školsku godinu 2018-19? Apsolutno. Kako teku, ajde da vas pitam, kako teku upisne aktivnosti što se tiče ove školske godine? Hvala. Kod nas je juče počela pripremna nastava od 18. pa sve do petka, do kraja ove radne nedelje. Su u školi organizovane pripremne aktivnosti i srpskog jezika, i zato što se već 28. juna je organizovani studenti polažu, naši budući studenti, prijemni ispit iz srpskog jezika i test iz opšte informisanosti. Tako da smo mi organizovali cijele ove nedelje pripremnu nastavu, a 25., 6. i 7. juna je provera muzičkih i govornih sposobnosti, koje su, moram reći, eliminacijalnog karaktera, gde studenti koji ne zadovoljavaju uslove neće moći izaći na pripremu.